Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin prisustvovao je danas akciji dobrovoljnog davanja krvi i testiranju zaposlenih pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova za upis u registar davalaca matičnih ćelija hematopoeze Srbije. On je rekao da su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova koji su svakodnevno spremni da polože i svoj život kako bi odbranili bezbednost svojih sugrađana i učinili sve da osiguraju njihov miran život, uvek spremni da se odazovu akcijama dobrovoljnog davanja krvi i da na taj način pomognu svojim građanima kojima je pomoć potrebna. Ministar, kog je doktorka Glorija Blagojević iz Instituta za transfuziju krvi upoznala sa postupkom testiranja i upisa u registar matičnih ćelija, je istakao da je ponosan na humanost svojih policajaca koji će donacijom matičnih ćelija pomoći pacijentima koji boluju od teško izlečivih bolesti i čiji život zavisi od spremnosti drugih da učine tako malo što njima znači sve. Srpski policajci u velikom broju redovni su davaoci krvi, svesni da par jedinica krvi koji su dali nekome može spasiti život. Briga o sugrađanima nije samo njihov poziv, već i njihov način života. Učestvovanjem u ovim akcijama koje za cilj imaju povećanje zaliha krvi, ali i upisom u registar matičnih ćelija, pokazali su solidarnost i društvenu odgovornost koja treba svima da služi za primer, kazao je ministar Vulin. Napomenuo je da su policajci tu ne samo kada je u pitanju organizovana akcija, već da su spremni da se u bilo koje doba dana ili noći odazovu na pozive za hitno davanje krvi u pojedinačnim slučajevima i ukazao da je siguran da će tako i nastaviti. Sektor za ljudske resurse MUP-a već godinama unazad ostvaruje odličnu saradnju sa Institutom za transfuziju krvi Srbije tako što dva puta godišnje organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi, a ove godine Ministarstvo unutrašnjih poslova dodeljena je plaketa Široko srce u znak priznanja za postignute izuzetne rezultate na omasovljavanju dobrovoljnog davaloštva krvi u 2021. godini u kategoriji javnih preduzeća, ustanova i kompanija.